Danska premijerka Mette rasplakala se kada je posjetila uzgajivača vizona. Danska premijerka Mette rasplakala se kada je posjetila uzgajivača vizona koji je izgubio svoje životinje nakon vladine odluke da se pobije njih 17 miliona kako bi se sprečilo širenje koronavirusa. Opozicija tražila od nje da podnese ostavku i da se glasa o nepoverenju vladi u parlamentu nakon naredbe da se uništi cela populacija Nerčeva. Naredbu je vlada donela početkom novembra, kasnije su priznali da je bila nelegalna. Vlasti su otkrile zarazu virusom COVID-19 na stotinama farmi, kao i novi tip virusa za koji se sumnjalo da bi mogao da ugrozi efikasnost vakcina. Govoreći o šteti koja je nanesena uzgajivačima koji se ceo život bave ovim poslom, ona je drhtavim glasom kazala da je potresena. Odluka o uništenju čitave populacije vizona, koja je jedna od najvećih na svetu i izuzetno cenjena zbog kvaliteta krzna, dovela je vladu u tešku poziciju nakon što je priznala da nije imala zakonsku osnovu da naredi ubijanje zdravih životinja. Nakon nekoliko turbulentnih sedmica od odluke, ministar poljoprivrede dao je ostavku pošto je unutrašnja istraga otkrila propuste u političkom procesu.